prošle godine smo nabavili ultrazvuk najsavremeniji za pregled trudnica. Ove godine smo odvojili novac za nabavku sanitetskog vozila. Vrednost investicije je negde oko 38.000 eura. Do 38.000 eura, da napomenem, da smo takođe preko projekata Otvorene zajednice, Uspešne zajednice od Evropske unije nabavili i za Fiat Ducato, potpuno opremljen sa medicinskom opremom, vrednost tog vozila je isto 40.000 eura. I takođe nedavno pre mesec dana ovaj dom zdravlja je dobio donaciju isto sanitetsko vozilo za potrebe službe hitne medicinske pomoći iste vrednosti, tako da tokom ove godine hitna pomoć je dobila tri vozila za hitnu medicinsku pomoć i značajno unapredila svoj vozni park koji je do prošle godine bio dotrajao i već je bila velika potreba, urgentna potreba za nabavkom tih vozila i od ove godine evo, hitna pomoć ima značajno bolje uslove da se gleda lokalno stanovništvo u smislu zdravstvene zaštite.